E-government u Srbiji je još uvek u povoju, ali bi ovo stanje trebalo rapidno da se poboljša u narednih 2-3 godine. Zahvaljujući modernizaciji MUP-a i povezivanja državnih baza podataka, građani bi uskoro trebali da vide i praktične strane e-governmenta, kao što je produženje lične karte bez odlaska do opštine po izvode iz matičnih knjiga ili potvrda o državljanstvu. Mi planiramo za sve ono što građani dolaze direktno u MUP da uprostimo procedure i da im omogućimo da obavljaju usluge bez odlaska u druge državne organe kada dolaze u Ministarstvo unutrašnjih poslova. U ovom momentu mi njih na neki način šaljemo i zahtevamo od njih da nam donose papirološku formu matične knjige rođenih i matične knjige državljana. Ne želimo takvu komunikaciju više, želimo da nam građani direktno se obraćaju, želimo da mi sebi nametnemo obavezu da elektronski dobijamo podatke od drugih državnih organa i da građani jednostavno se pojavljuju kod nas samo da ostvare pravo na svoju putnu ispravu ili ID dokument. Od sledeće godine počeće da se izdaju i vozačke dozvole sa čipom koje će moći da se produže bez odlaska u Ministarstvo unutrašnjih poslova. Po rečima odgovornih iz MUP-a, ovaj servis postaće aktivan krajem godine, a biće dostupan svim građanima koji poseduju kvalifikovani elektronski potpis. Ministarstvo unutrašnjih poslova je ostvarilo prvi preduslov, odvojila informacioni sistem za rad sa građanima i razmenu podataka sa državnim organima. Ta ekstranet mreža je sada na raspolaganju državnim organima. Povećanjem stepena zaštite, odnosno uvođenjem svih savremenih modaliteta kontakt menadžmenta da građani mogu da pristupe sistemu uz bezbednu i za njih i za samo Ministarstvo unutrašnjih poslova i druge državne organe, omogući ćemo da građani mogu da obavljaju ove servise. Mi očekujemo da u toku iduće godine, pretpostavka je u trećem ili četvrtom kvartalu, podignemo ovaj stepen. Zašto? U tom slučaju ne postoji nijedan razlog da nijednog biznis korisnika, nijednog građana preko interneta ne primimo na naš informacioni sistem, odnosno sve usluge koje mi budemo u tom momentu mogli da im pružimo, ćemo im pružiti.